Od 2011. sakupljaju urednici Aleksandar Marušić i Ana Bolović i sabiraju. Sada već u četvrtom tomu, o najmlađoj srpskoj dinastiji, dinastiji Obrenović. Sagledan iz okvira različitih disciplina političke ikonografije, studije vizualne kulture i istorije umetnosti. Srbija bez očuvanja prošlosti ne može dostojno da gradi budućnost, istakao je recenzent dr. Igor Borozan, docent na Odeljenju za istoriju umetnosti Filozofskog fakulteta u Beogradu. Očuvanje ne samo prošlosti i baštinje na nekadašnje slave dinastije Obrenović, nego mnogo više govori i o nama u datom momentu i u datom trenutku i ukazuje na očuvanje našeg nacionalnog identiteta kroz dinastiju Obrenović, koja je u mnogome, ako ne i krucijalno, ustanovila identitet u 19. veku onoga što se zove Srpska moderna država i Srpski moderni nacionalni identitet. Iz muzeja, biblioteka, arhiva i privatnih ostavština Srbije i Evrope revitalizovana je ogromna zaostavština dinastije Obrenović. Najpre iz Gornjeg Milanovca, odakle i potiče, potom iz Čačka, Beograda. Kroz te radove mogli smo da vidimo otprilike kako su se Obrenovići odnosili, da bi prema Čačanskom ili tamo Rudničko, tako smo kraju prema Kragujevcu i Beogradu. A poseban kvalitet u čitavoj priči ovoj našoj Obrenovićima daju treći i četvrti tom ove publikacije, kada mi pored nacionalnih i privatnih zbirki širimo priču i na inostrane zbirke, pa tako imamo jedan rad koji govori o zaostavštini Obrenovića, o javnim zbirkama u Parizu, u 11 francuskih, uglavnom u Parizu zbirkama, ili na primjer jedan rad koji tretira zaostavštinu Obrenovića u Beču. Najvažniji je sveobuhvatni, gradivni kulturni patriotizam, jer bez kulture nije održiva zajednica, a kroz ovakva dela iz pepela uzdižemo, negujemo i čuvamo iskonsko, srpsko, patriotsko. Zaista obnavljanje identiteta Srbije, koji je na neki način bio i skrajnut svih ovih godina, jer su i Obrenovići bili u drugom planu. Tako da sada možemo vidjeti šta je sve ostalo iza te zaista sjajne dinastije u našim muzejskim zbirkama, šta je ostalo u evropskim kolekcijama. I ono što uvek naglašavam kada govorim o ovoj publikaciji, to je da nijedna vladarska kuća u Evropi zaista za sada nema jednu publikaciju koja se brine samo nasledstvom njihovim u muzejskim i drugim zbirkama. Korpus građe Obrenovići u muzejskim i drugim zbirkama Srbije i Evrope, vezan za dinastiju Obrenović, najbolji je jedinstven u Evropi, tvrdi recenzent dr. Igor Borozan, i istovremeno predstavlja temelj za budućnost jedne nacije. U pripremi je peti tom, a čitavu ediciju finansira Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije.